mismo objetivo que otro año, que es el que yo creo que es el que va a ser el que va a ser el Snimanje rezultata su prilično iznenadili, znači, a istraživanje o kojem će nam gospođa Matejčić kratko predstaviti govori o tom higijenskom siromaštvu, menstrualnom siromaštvu koja pogađa žene i higijenske uloške za sve djevojčice u riječkim osnovnim školama, čiji smo osnivači. I time je rekao da stati uz bok velikih i zemalja i gradova koje su prepoznale u društvu tu potrebu. Ali sam samo izvukla neke statističke podatke koji su relevantni za današnji dan i za današnje predstavljanje. Centrizma koji uzima muško tijelo kao referencu, normu i primjer za sve ljude što u zdravstvenom kontekstu dovodi do nevidljivosti žena, a tako i u kontekstu poreznih politika kao što smo imali priliku, kao što imamo priliku živjeti svaki dan i alternative koje su ekološki puno prihvatljivije. Zatim, nastavno na prošli slajd, menstrualne potrepštine koje su i poznate, nekako su ti jednokratni higijenski uloci i dalje i u vrhu. Daleka budućnost koja se neće dogoditi. No evo danas svjedočimo o tome, kao što smo svjedočili u Varaždinu, da lokalne samouprave ipak imaju sluha i svi županije prvo prvo se dobiti, a zatim svi postave u Republici Hrvatske. Ovo su statistike koje su jako poražavajuće, već sad ne iščitavam, to je da